U drugom kolu Super lige Federacije Bosne i Hercegovine, grupa Sjever za žene, Gračanica je bila domaćin ekipi Žepča. Utakmicu bolje otvaraju domaće odbojkašice i sa 25:14 dolaze u vodstvo od 1:0. U drugom setu gošće znatno popravljaju igru i sa 23:25 dolaze do izjednačenja od 1:1. Ponovno Gračanica u dosta izjednačenoj igri sa 26:24 dolazi do vodstva od 2:1. Slijedi bolja igra od Bojkašica Žepča koje u četvrtom setu pobjeđuju sa 23:25 i u petom sa 8:15 i pobjeđuju u ovoj utakmici sa 2:3. Morat će Gračanica, koja ima jednu mladu i vrlo perspektivnu ekipu, otkloniti velike padove u igri kako bi pokazala pravu snagu ove mlade ekipe.